Moja jedina domovina zove se Bosna. I drugačije ne more biti. Kroz mene teče bosansko srebro i zlato, njene soli i njen ugalj, njeno željezo i nebrojene druge rude. U mome su bošnjačkom biću osnova. Osnova! Drugačije ne more biti. Kroz mene teče bosanski potok. U meni je bosanski bunar. U meni je bosanska šuma. U meni je bosanska planina i bosansko nebo. U mome su biću osnova. Drugačije ne more biti. Moja jedina domovina je Bosna. Ona je puna drvenih džamija. Puna je tekija koje su mudre kao vrijeme. Puna je hamama, bezistana, mezarluka, turbeta. Moja jedina domovina je Bosna. I drugačije bolan ne more biti. Moja domovina Bosna ukrašena je pletenicama djevojaka i šamijama na dragim i mudrim glavama nena, koje u glavi svojoj, u životu svom, u kući svojoj i van nje nose prefinjenu kulturu života. Kulturu i mudrost koju ne vide oni pred čijim očima koprena stoji, pa ne vide ni sami sebe. Moja jedina domovina je Bosna. Ona je puna mudraca koji se ne uče u školama. Bosanski mudraci žive u sokacima, dalekim i nepoznatim. Bosna je puna naučnika koji nose Ahmedije. Naučnika koji nose Ahmedije. Oni ne pričaju puno, jer u mojoj zemlji Bosni čita se iz očiju. Moja jedina domovina je Bosna i drugačije ne more biti. I bosanska mi je njiva, i livada, i kuća mi je bosanska, i trešnja pred kućom bosanska, i bunar ispred trešnje bosanski, i ilduz, i šekajik, i zambak, i zumbul, i miloduh, i raja, i latifica, i kadifica, i hadžibeg, i bijela lipa u avliji, i cvijet zvani rutavi suljo, i bosanska mi je svadba i večera, i na njoj japrak sarma, šišćevap, badnja, tirit pita, uljevak, zerde, baklava, hošaf, nišeste, paluzen, kadajif, četenija, lokum i gurabija. Moji su bosanski sobeti sa 33 jela. Moja jedina domovina je Bosna. Ona je mihrab. Ona je mihrab u koji se ne dira. U koji se ne dira. I ne dijeli se ono što je cijelo. Moja jedina domovina je Bosna. To je potvrđeno muhtarskim pečatom moga djeda i pradjeda. To je potvrđeno dimijama mojih tetaka, šamijama i kerama na njima. Moja jedina domovina je Bosna. To je potvrđeno almasli granama, šorvanima. To je potvrđeno seharama bošnjačkim, što 100 godina na tavanima stoje i još nam ne daju da ih otvorimo. Moja jedina domovina je Bosna. To je potvrđeno stidom engleskog vojnika kome sam rekao: "You government is guilty for death of some 200,000 of Bosnian Muslim." Moja jedina domovina je Bosna. To je sihir. To je sihir na koji će naograjsat svako ko joj dobro ne misli. Moja jedina... Moja jedina... Ešhedu en la ilaha illallah. Ešhedu en la ilaha illallah. Moja jedina domovina.